Nakon potpisivanja ugovora sa direktorom preduzeća Toplane iz istočnog Novog Sarajeva Dejanom Berjanom o rekonstrukciji i gasifikaciji Toplane, direktor Sarajevo Gasa Nedeljko Elek izjavio je da Republika Srpska, Federacija BiH i Srbija imaju najbolju cijenu gasa u regionu i da tokom predstojeće zimske sezone neće biti problema u snabdijevanju. Naglasio je da je vlada Srpske, uprkos problemima, realizovala brojne projekte na istoku Republike Srpske, među kojima je i gasifikacija, za što je izdvojeno 70 milijuna maraka. Prvi dio tog projekta je gasifikacija Toplane u istočnom Novom Sarajevu i krajem tog projekta, 25. oktobra, grad istočno Sarajevo će postati prvi gasifikovani grad u Republici Srpskoj. Samo u ovom mjesecu Sarajevo Gas je uradio 220 priključaka, tako da svi naši projekti se odvijaju u planiranom dinamiku. I na kraju želim da vam saopštim još jednu stvar, po nas vrlo važnu. Kada smo objavili ovaj projekat, javilo nam se dosta zainteresovanih investitora. Jedan od prvih je bio jedan američki investicioni fond koji je saopštio da želi da prati i finansira sve projekte vlade uz garanciju vlade Republike Srpske. Direktor preduzeća Toplane iz istočnog Novog Sarajeva Dejan Berjan kaže da je ovo preduzeće 47 godina čekalo rekonstrukciju i da je ovo jedan od najvećih energetskih projekata u istočnom Sarajevu. Toplane su prošle godine radili prvo donošenje i prezentaciju strategiju preduzeća. Poslije toga su radili glavni projekt za rekonstrukciju za mašinski i građevinski dio, gdje smo kroz projektni zadatak definisali naše smjernice, gdje smo rekli da mijenjamo osnovni energent mazut u ekološki energent gas, gdje ćemo imati rezervu lož ulje kao alternativno gorivo u slučaju nestanka gasa. Ovaj projekat puno znači za naš grad, gdje ćemo dobiti jedno veliko ekološko postarenje. Mi poslije urađenog tog projekta nismo mogli dalje sami, naravno uz pomoć vlade Republike Srpske, uz pomoć Sarajeva Gasa, našeg osnivača opštine istočno Sarajevo, došli smo do kreditnih sredstava gdje ćemo u narednom periodu imati naše postarenje. Načelnik opštine istočno Novo Sarajevo Jovan Katić istakao je da je riječ o veoma važnom projektu, čiju realizaciju će biti uloženo 6 milijuna maraka. Želim da se zahvalim svima, vladi Republike Srpske, predsjedniku Sarajevo Gasu, Toplanama, što smo svi zajednički krenuli i uspjeli da dođemo do ovoga trenutka da potpisujemo memorandum o saradnji i krećemo u realizaciju tog projekta. Kada završimo sve što se tiče rekonstrukcije Toplana, stvorili se uslovi da Toplane mogu da šire svoju mrežu u istočnom Novom Sarajevu i to je sigurno nešto što je jako bitno za stanovništvo istočnog Novog Sarajeva. Potpisivanju sporazuma o rekonstrukciji i gasifikaciji Toplane u istočnom Novom Sarajevu prisustovao je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je naglasio da iza njega stoji tim ljudi koji ispunjava obećanje koje su dali prije nekoliko mjeseci. Danas imamo i za ovu regiju ponovo značajne projekte koje obuhvataju i sredstva lokalnih zajednica, sredstva vlade Republike Srpske, ali i neka sredstva koje smo angažovali u saradnji sa vladom Srbije. Tako da ovdje ćemo zadržati tu investicionu aktivnost i ona će se odvijati nesmetano. Završili smo nekoliko škola, sportskih dvorana. Danas je na ponos svima bolnica Srbije u istočnom Sarajevu ovdje. Sve ono što smo radili ostaje iza nas kao vječit dokaz da smo ozbiljni onome što činimo i radimo. Nije bilo ni ovog administrativnog centra i mnogo čega nije bilo. Ceremoniji potpisivanja u administrativnom centru vlade Srpske u istočnom Sarajevu prisustovala je i većina načelnika opština i sastava grada.